Dest. Minut. Do. Dobro. Aj, probaj još jedan, malo teži. Probaj još jedan, malo teži. Probaj s 5 kilo, znači. Neću, ne mogu. Da, snimamo tego. Što da? Da snimamo tego. Ajde, može. 10. 10. 15. 15. Šipka 20. I tu druge strane. 10. Sve to. Ti volbo. I kratak nam je metar? Nije? Nije, 310. Ok. Više nego što treba. Spremi se. 40 sekundi. Na koju gađaš? Ko sam, šta sam pio dakle? 20 sekundi. Znači loptu 50 u komadu. Nema pušte. 10. 5, 4, 3, 2, 1, ajmo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, ne puštaj, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 30, 50. Ajde, čak.
Drži tempo, deki. Ajmo zadnji minut, pojačaj malo, ajde. Zadnji minut, daj gas. Sad sve od sebe, ajde. Pola minuta, ajde! Ajmo bre! 20 sekundi! Deset. Pet. Tri. Dva. Jedan. 97. Bravo, deki. I'm down stage. Second vote. For qualification, Adriatic throwdown. Ciao.